Autobusni kolodvor Dubrovnik glavni je autobusni terminal grada. Povezuje Dubrovnik s drugim glavnim gradovima Hrvatske poput Splita i Zagreba, kao i s međunarodnim destinacijama poput Budve i Sarajeva. Kolodvor se nalazi na sjevernom dijelu grada, otprilike 3 km od starog grada, na adresi Obala Pape Ivana Pavla II, 44. Samo 10 minuta hoda od autobusnog kolodvora nalazi se glavna trajektna luka iz koje možete doći do obližnjih otoka. Da biste došli do popularnih zidina ili drugih dijelova grada s kolodvora, imate nekoliko opcija na raspolaganju. Prije svega, nekoliko gradskih autobusnih linija staje u blizini. Gradski autobusi 1, 1A, 1B i 3 vode vas do glavnog ulaza u stari grad. S druge strane, autobusi 7 i 8 vode do drugih dijelova grada poput Lapada i Babinog Kuka. Karte naravno možete kupiti kod vozača prilikom ukrcaja, pa ne zaboravite na gotovinu. U slučaju da vam gradski autobusi ne odgovaraju, u blizini, odnosno nasuprot glavnog ulaza u stari grad, nalazi se i stajalište za taksije, no na raspolaganju su vam i usluge Ubera i Bolta. Osim međugradskih i gradskih autobusa, postoji i autobusni prijevoz do zračne luke koji polazi s kolodvora, s tim da staje i u drugim dijelovima grada. Regionalni autobusi koji povezuju Dubrovnik s obližnjim gradovima polaze s kolodvora. Sam autobusni kolodvor nije velik, a peroni se lako mogu pronaći jer se nalaze ispred glavnog ulaza. Tijekom ljetnih mjeseci ovdje možete očekivati velike gužve s obzirom na popularnost grada. Kako biste bezbrižno putovali, preporučamo da stignete na kolodvor barem 30 minuta prije polaska. Na kolodvoru možete pronaći infopult i šalter za prodaju autobusnih karata. Međutim, u ljetnim mjesecima, kada je na kolodvoru prava gužva, ovaj korak možete preskočiti. Raspored vožnje i polaske možete lako pronaći online i kupiti svoju kartu unaprijed. Na autobusnom kolodvoru Dubrovnik možete pronaći sljedeće: velika natkrivena vanjska čekaonica, besplatan Wi-Fi, šalter turističke zajednice, bankomate, prodajne automate, mali dućan i kiosk, kafić, spremište za prtljagu i WC. Obratite pažnju da ponesete sitniš ako planirate odlagati svoju prtljagu ili koristiti WC. Također, izvan autobusnog kolodvora nalazi se veliki supermarket. S ovim završavamo naš video o autobusnom kolodvoru u Dubrovniku. Želimo vam sigurno putovanje i ugodan boravak u Dubrovniku. A ako imate pitanja, pišite nam u komentarima.